Činimo sve da izađemo iz te spirale koja nas prati da smo nerazvijeno područje, kaže gradonačelnik. Već je dogovoreno da novi investitori krenu sa radom u pogonima gde je bio Spilit, a proizvodiće nameštaj. Ekskluzivno je u našoj emisiji gradonačelnik najavio i otvaranje još jedne fabrike. 24. oktobra zvanično će biti otvaranje fabrike Kentaur u industrijskoj zoni Bunuševac. Tako da se pokreće, mi gledamo i preko drugih projekata i preko drugih ministarstva i u oblasti ekonomije, infrastrukturnog uređenja slobodne zone, da zaista to uredimo i da napravimo preduslove za dolazak investitora i da konačno smanjimo tu stopu nezaposlenosti i povećamo životni standard naših sugrađana. Nema populističkog asfaltiranja ulica i kratera od pucanja cevi već nakon nekoliko meseci, kaže gradonačelnik. Zato sam kod svake ulice insistirao na uređenju podzemnih instalacija, jer samo takav rad štedi novac građana. Tako je rađena i ulica Partizanski put, ali je vreme i da se vrati u prvobitno stanje. Ja imam obećanje i dogovor sa direktorom vodovoda da do kraja oktobra izvođači radova moraju i te poprečne priključke za domaćinstva da završe i da vrate ulicu u pređašnje stanje. Svestan sam toga da ta ulica i nakon tog vraćanja u prvobitno stanje neće biti više onaka kako bi trebala da bude. Zbog toga sam, kad je bio ministar Nebojša Stefanović i kada je u njegovoj pratnji bio i gospodin Drobnjak iz Puteva Srbije, obzirom da je to državni put, dogovorili se da grad Vranje izvrši projektovanje, isfinansira projektovanje, a da samo izvođenje na proleće urade Putevi Srbije. Definisani su projektni zadaci i krenuće se u javnu nabavku za projektantski biro. Ulica će imati srednje, razdelno, zeleno ostrvo i uzdužno parkiranje.